Gori šuma, rastinje, bogatstvo. Dok nestaje dobro, politika ucijenjuje i nadmudruje loše. Svi čekaju kišu. Za ugasiti i rashladiti. Neki i na plus 40, a bez vode. Dobro veče, počinje dnevnik. Ovo su vijesti dana. Bileća, Tjentište, Crni vrh. Požari gutaju prirodno bogatstvo. Ne možemo ga ugasiti bez nekih malo dužih kiša. Dok čekamo kišu, pljušte prijave. Protiv svi oni koji su svojim nečinjenjem u suštini onemogućili gašenje požara na vrijeme. Kriza po potrebi. Je li zavrnuti ventil argument više za južnu interkonekciju po željama Čovića, a uz podršku Dodika? Ovo su lične, privatne trgovine, cenkanje i pogađanje gore nego bilo koja pijaca koju znam. Ukrajinske snage tvrde da su osvojile grad Sudža. Rusija proglasila vanredno stanje u Belgorodskoj oblasti. U 21. vijeku i na plus 40, a bez osnovnih prava, poput onog na vodu. Sad će 48 sati da ja nemam vode u kući. Kako da živim sa malom djecom, ne znam. Sarajevo u duhu još jednog filmskog festivala. Crveni tepih, turisti i dobra zabava. Atmosferu donosi Sheila Džindo. Aktivna požarišta širom Bosne i Hercegovine. Najteža situacija u Bileći, gdje na gašenju rade i helikopteri. Situacija, kažu sa terena, nije alarmantna. Gori i Gacko te Zelengora, ali su požarišta za sada pod kontrolom. Na Crnom vrhu spriječena katastrofa. Danonoćnim naporima i bez adekvatne opreme napravljeni su prosjeci šumskim putem i zaustavljeno širenje požara. U pomoć pristigli i helikopteri oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Situacija za sada pod kontrolom, ali promjene lako moguće. Šteta već sada ogromna, a tek će se zbrajati. Pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice Kakanj i radnici šumarije dežurali su cijelu noć da se požar ne bi proširio. Stigla je i nova smjena. Ulažu se van ljudski napor i priziva jaka kiša koja će donijeti spas. Požar je stavljen pod kontrolu fizičkim razdvajanjem, odnosno rovljenjem puteva, pravljenjem protivpožarnih prosjeka i samim time požar je stavljen pod kontrolu, ali nije ugašen i ne možemo ga ugasiti bez nekih malo dužih kiša. Vrši se 24-satni nadzor, znači da ne bi negdje prebacio panju to, a do potpune likvidacije je teško doći u ovom trenutku, znači visoke temperature, bez jače kiše i evo pomoć helikoptera teško da se zagasi u potpunosti, ali neće doći do daljeg širenja. Držimo do toga, tako da to je to. Kišu najavljuju tek za 5 dana, a do tada pomoć očekuju od oružanih snaga Bosne i Hercegovine da bi barem na nekim dijelovima zaustavili širenje vatre. Helikopter je bio na terenu, ali zbog problema s vodozahvatom nisu uspjeli pristupiti gašenju. U naselju Tršće u toku je punjenje bazena. Dogovorili smo da pravimo bazen koji ćemo napuniti vodom kako bi u popodnevnim satima helikopteri oružanih snaga mogli da krenu sa dejstvovanjem na požarištu. Istinski heroji, bez adekvatne opreme koja bi trebala imati visoku otpornost na temperature i mehaničke utjecaje. Oni su uspjeli, i to bez specijalnih rukavica, kaciga, zaštitnih jakni i otporne obuće. I dok političarima treba decenija da donesu zakon o šumama, oni su goloruki gasili vatru i spriječili širenje požara. Požar ne poznaje granice između gradova, općina, država. Nastala je ogromna šteta jer je 60 hektara šume zahvaćeno požarom dužine 2,5 kilometra. Izgorjela su stabla crnogorične i bukove šume, koja imaju veliki značaj za ekosistem, čist zrak i pitku vodu. Ugrožene su biljne i životinske vrste. Ipak naglašavaju da je najvažnije da nisu stradali ljudi i njihova imovina. Požari ne poznaju granice, ali se politika zaista izvrsno trudi postaviti ih. Nakon niza nadmudrivanja kojih treba gasiti, slijede prijave. Najavio ih je naime Radovan Višković, premijer Republike Srpske, i to protiv onih koji su, kako tvrdi, opstrukcijama onemogućili gašenje požara u Nacionalnom parku Sutjeska na vrijeme. I to tvrdi zbog sujete i mržnje.
Isti stav iznio i državni ministar sigurnosti Nenad Nešić. Sve to bez pojašnjenja zašto se čekalo na zahtjev za helikopterima iz naše zemlje. Najavljuju da će do kraja godine spor koji se tiče pomoći Srbije u ovakvim situacijama biti riješen. Hoću da imam sve informacije i onda ćemo podnijeti protiv svi oni koji su svojim nečinjenjem u suštini onemogućili gašenje požara na vrijeme. Podržavam gospodina Viškovića, nadam se da će istrajati u tome što je rekao. Ministarstvo bezbjednosti će da pruži sve potrebne dokumentaciju koja će jasno ukazati ko je bio protiv, odnosno zašto neke odluke nisu donesene na vrijeme. Nije precizirano na čiju adresu će prijava premijera RS-a doći, ali možemo pretpostaviti. Među njima bi se vrlo lako mogao naći i Zukan Helez, državni ministar odbrane koji insistira da prvo koristimo kapacitete naše zemlje, a onda tražimo pomoć susjeda. Evo šta je o požaru na Tjentištu i političkim nadmudrivanjima poručio. Oružane snage ni ministar Helez ništa tu nisu krivi. Mi smo čekali poziv. Stalno smo zvali, spremne su oružane snage i to su mogle oružane snage ugasiti da su krenule odmah kad je počeo požar za jedan dan i to bilo gotovo. Međutim, to je bila neka druga politika, neka druga igra koja meni nikad neće biti jasna zašto rade ti ljudi to. A na kraju, molili su, zvali, svi su zvali, ajde što prije, molim vas. To je moglo odmah da me niko ne moli, da me niko ne zove. Nakon neuspjelog pokušaja slanja plana rasta, preokret. Republika Srpska korak je bliže uvođenju jedinstvenog broja za hitne slučajeve 112 u Bosni i Hercegovini, ali uz uvažavanje entitetskih nadležnosti. Naime, entitetska vlada prihvatila je informaciju o nacrtu zakona o dopunama zakona o komunikacijama, a u dijelu koji se odnosi na ovo pitanje. Kako se navodi, Ministarstvo komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine uvažilo je primjedbe na nivou Republike Srpske, a sada slijede zaduženje. Zadužuje se Ministarstvo saobraćaja i veza da Ministarstvu komunikacija i transporta Bosne i Hercegovine dostavi mišljenje na nacrt zakona o dopuni zakona o komunikacijama u dijelu koji se odnosi na uvođenje jedinstvenog evropskog broja za hitne slučajeve 112. Zadužuju se sve republičke institucije koje nakon donošenja ovog zakona na bilo koji način budu učestvovale u postupku uvođenja jedinstvenog evropskog broja za hitne slučajeve 112 sa tehničkog, organizacijskog i svakog drugog aspekta da obezbijede zaštitu interesa i nadležnosti Republike Srpske. Zadužuje se Ministarstvo saobraćaja i veza da u saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije i međunarodnu saradnju o ovom zaključku upozna poslanike u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i ministre u Savjetu ministara BiH koji dolaze iz Republike Srpske. A u nizu pitanja oko kojih i dalje nema dogovora, južna interkonekcija. Bez nje ni alternative za plin. Dakle, sve dirigovano politikom. Obustava i puštanje pokazalo se zavisi od volje SNSD-a, pa se otvara pitanje interesa i ucjena, ali i ono čijih. Je li posljednja ucjena SNSD-a argument više za ostvarenje želja HDZ-a BiH? Ja sam danas potpisao nalog u 8 sati da se pusti gas, jer je to od mene tražio predsjednik Milorad Dodik. Plin na poziv, otvoreno priznanje, kriza po potrebi, sistem utemeljen na interesima, funkcioniše na ucjenama. Sve pod kontrolom politike pa i ventili, jer ih okreću po želji, a koriste kao alat za demonstraciju sile. Politika je kod nje sve ono, kad ja hoću, tad je on, kad ja neću, tad je off. Tako i taj ventil. Ali ovdje se radi o ličnim trgovinama i pozicijama. Ovo su lične, privatne trgovine, cenkanje i pogađanje gore nego bilo koja pijaca koju znam. Na toj pijaci najskuplje je za građane. Njima ostaju posljedice jer od političkih prilika zavisi hoće li im zima biti duga i hladna. No izbora nema jer plin do Bosne i Hercegovine dolazi jednim putem, potpuno ovisna o ruskom plinu i energetski nesigurna. Zato je alternativa neophodna i ima je, ali samo u ladici, na čekanju. Moramo vratiti južnu interkonekciju ponovo u fokus. To je jedini izlaz jer u trenutku kad imate monopol, onda onaj koji drži monopol, da kažem u tom slučaju, on definira pravila igre. Kad taj projekat realizujemo, nikakve ucjene plinom neće biti moguće. Naravno, pod uslovom da ne pristanemo da se bilo čiji interes, politički, poslovni, a pogotovo privatni, u tom projektu postavi iznad državnog.
A interes je godinama veliki, pa iako na jugu još nema ni cijevi ni plina, monopol u najavi. Južna interkonekcija trebala bi biti strateški projekt za federaciju, dugoročno siguran plin i grijanje. No HDZ BiH ima drugi plan, izbaciti BiH gas, osnovati novo preduzeće i potpuno s njim ovladati. To je strateški interes hrvatskog naroda. Mi od toga moramo napraviti biznis ovdje. To mora biti interes Zapadne Hercegovine, Hercegovačko-Hercegske županije, županije Središnja Bosna, županije Herceg-Bosanske, to su četvrta područja, a ne nekog tamo drugog. Zato bi Dodikov potez mogao biti prilika za Čovića. Na principu jednom istočna, drugom južna interkonekcija za potvrdu najdužeg partnerstva na BH političkoj sceni. To što on traži, on će to na ovaj ili onaj način dobiti, s obzirom da ova trojka, kako se sebe nazivaju, da su do sad isporučili mu sve. Nije isključeno i ovo, pod uslovom da se s tim složi američka ambasada. Ne može jedna trećina, pa makar se ona zvala trojka, da bude jača od ove dvojke. Trojka se tom savezništvu još opire i prepreka su realizaciji projekta po Čovićevoj mjeri. Odobrenja nema ni od američke ambasade. Naprotiv, Murphy je upozoravao, Blinken pisao da ovim projektom može upravljati samo BH Gas. No Čović je svim apelima odolijevao. Jedna jedina institucija koja može dalje voditi taj projekat zove se BH Gas i mi nudimo takvu vrstu rješenja. Dakle, alternativa ostaje projekt slučaj. Plin isključivo ruski, federacija bez zakona i drugog izvora. Ni za jedno koalicija nema saglasnosti, ni garanciju da će plina biti, jer i onako sve ide preko leđa građana. Ucjene idu dobro, štednja baš i ne. Za političke subjekte Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine već je izrekla 59 novčanih kazni, odnosno više od 230.000 maraka, zbog kršenja izbornog zakona Bosne i Hercegovine kroz preuranjene kampanje i zloupotrebu resursa. Primjera mnogo, od pjesama preko izjava do neprimjerene promocije. Kampanja za lokalne izbore zvanično počinje 6. septembra, ali sudeći prema kaznama Centralne izborne komisije, koje već sada premašuju 233.000 maraka, ona uveliko traje. Isti zaključak se može izvući i iz izvještaja koalicije pod lupom, čiji su aktivisti u 3 sedmice analize dokumentovali 273 izborne nepravilnosti. Među njima zloupotreba javnih resursa, pritisak na birače te preuranjena kampanja. Od ukupnog broja podnesenih prijava, CIK je izrekao sankciju u 59 slučajeva. U koaliciji pod lupom nisu zadovoljni izrečenim sankcijama, jer se uglavnom radi o minimalnim kaznama. Nerazumno se ponaša u određenim situacijama članovi Centralne izborne komisije kod izricanja ovih kazni, a imate političkih stranaka koje su napravile ka 3-4 prekršaja i za sve su kažnjeni, ali istom novčanom kaznom. Ako i on povratnik, a jeste povratnik, onda ne može biti kazna prvi put 4.500 i četvrti put 4.500. Prema analizi koalicije, lista višestrukih povratnika već sada je duga. Predvode je SDA sa 64, SNSD sa 46, SDP 34, PDP 24 i HDZ BiH sa 15 prijava. Osim većih kazni, imaju i drugih predloga za CIK. Sem ovih novčanih kazni, mora se predvidjeti kod višestrukih povratnika ne samo skidanje kandidata s liste, nego nakon učinjenih 5 ili 10 kršenja izbornog zakona, poništavanje overe tog političkog subjekta za učešće na izborima. To bi bila najadekvatnija kazna koja bi njih stvarno pogodila. Kako se izbori bliže navode, posebno je prisutna takozvana funkcionerska kampanja. No iz koalicije nisu zadovoljni ni načinom na koji CIK tretira ovo pitanje. CIK ih ne sankcioniše pod izgovorom da to nije kampanja zato što u svojim nastupima, pojavama ne spominju svoju kandidaturu, ne spominju svoju stranku ili ne nose logo svoje stranke istaknut na čelu. Jel? Međutim, neminovno je da to rade kao kandidati političke stranke i sudionici u izbornom procesu. Kada su u pitanju stranke koje je CIK do sad kaznio, i ovu listu predvodi SDA sa izrečenim sankcijama od 49, SNSD 32,5, SDP 21.000 maraka. Inače iz koalicije napominju da je samo na osnovu njihovih prijava CIK izrekao sankcije više od 41.000 maraka.
Najdan Mlađenović uklonjen je sa liste kandidata za imenovanje predsjednika ili zamjenika predsjednika biračkog odbora Bratunac. Odlučila je to Centralna izborna komisija nakon prigovora Udruženja svjedoka i žrtava genocida. Naime, naknadnim uvidom u službene evidencije utvrđeno je da je Mlađenović pravosnažno osuđen na zatvorsku kaznu od 3 godine i 6 mjeseci zbog krivičnog djela ratni zločin. Muzej genocida u Srebrenici, koji predstavlja treću i posljednju fazu višegodišnje saradnje Memorijalnog centra Srebrenica i Turske agencije za saradnju i koordinaciju, trebao bi biti gotov sljedeće godine i otvoren 11. jula na 30. godišnjicu obilježavanja genocida u Srebrenici. Ovaj muzej će, prema najavama, biti najveći tog tipa na svijetu. Finalni dio ovog projekta, dakle, doslovno montiranje opreme i postavljanje narativa, postavljanje priči. Velika Britanija dozvolila je Kijevu da njeno oružje koristi na ruskoj teritoriji. Ukrajina je u međuvremenu uspostavila vojnu upravu u ruskoj Kurskoj oblasti. Tvrde da su osvojili grad Sudža. Rusija nastavlja evakuaciju stanovništva. Proglašeno je vanredno stanje u Belgorodskoj oblasti. Nastavljena je evakuacija hiljada civila iz ruskih graničnih regija nakon sve većeg prodora ukrajinskih snaga u Kurskoj oblasti. Do sada je evakuisano oko 200.000 civila. Ukrajinske snage za to vrijeme napreduju. Tvrde da su osvojile grad Sudža te da uspostavljaju vojnu upravu u ruskoj Kurskoj oblasti. Bježimo iz Sudže. Auto je gotovo dotakao asfalt koliko smo bili teški. Krili smo se u grmlju. Zvuk kanonade se nastavljao bez prestanka dok se kuća tresla. Imamo novi napredak, imamo novo popunjavanje našeg razmjenskog fonda. Oslobođen je grad Sudža od ruske vojske. Tamo se uspostavlja ukrajinski vojni komandantski ured. Oslobođeno je nekoliko drugih naselja. Ukupno većih je više od 80. Od početka operacije ukrajinske trupe su napredovale 35 km duž Kurske oblasti. Nastavljaju prema Belgorodu gdje se, kaže ministar za vanredne situacije, stanje klasifikuje kao federalno vanredno stanje, što znači uspostavu saveznog nivoa reagovanja. Situacija u regionu ostaje teška i napeta. Kao rezultat terorističkih napada ukrajinskih oružanih snaga u Belgorodskoj oblasti oštećene su stambene zgrade i infrastruktura. U regionu je organizovan rad na pružanju sveobuhvatne pomoći pogođenom stanovništvu. Uspostavlja se i plan osiguranja Belgoroda, potvrdio je ministar odbrane Andrej Belusov. Upad ukrajinskih snaga u Rusiju pokušaj je, tvrde analitičari, da Ukrajina primora ruskog predsjednika Vladimira Putina na mirovne pregovore. Spremno je 500 miliona eura za autoput Beograd-Sarajevo, poručio je na društvenim mrežama Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. Naveo je da su u Turskoj dogovorene dionice od Donjeg Vardišta do Istočnog Sarajeva dužine 130 km i kroz Brčko distrikt u dužini od 33 km. Iza ovoga će, poručuje, stajati Republika Srpska, a preostaje još da shodno međudržavnom ugovoru između Srbije i Bosne i Hercegovine bude usvojen konačni sporazum o izvođenju radova. Toplotni talas danima ruši sve temperaturne rekorde. Suša prijeti da uništi gotovo sve poljoprivredne kulture, ali tu za pojedine nije kraj. U 21. vijeku naselja u okolini Banja Luke suočavaju se i sa nestašicom vode i po nekoliko dana. Kada je najpotrebnije, nje nema. Česme ili suhe ili tek pokoja kap. Samo 14 km od centra Banja Luke u naselju Gradina u pojedinim slavinama bukvalno na kap. Za Milanu Dojčinović, majku četvoro djece, ovo ljeto je pravi pakao. I danas na 40 stepeni vodu je imala samo nekoliko časova. Ja ne znam ko je kriv za to, da li je kriv onaj ko je prije radio vodovod ili onaj ko je sad na vlasti, to me savršeno ne zanima. Mene zanima da mogu svojih četvoro djece oprati. Znači imam bebu od 17 dana koja je sad dobila i neku infekciju i kažu per dijete što češće. Čim da je perim? Nemaš čim. Sad će 48 sati da ja nemam vode u kući. Kako da živim sa malom djecom, ne znam. U Gradini, Dragočevi i susjednim podkozarskim selima danima apeluju na nadležne da riješe problem vodosnabdijevanja. Kažu, žive u nehumanim uslovima, a zbog jake suše i nedostatka vode propale su im bašte i ostali poljoprivredni usjevi. Vode već danas drugi dan, kako ne vode nikako, 4 stepeni, evo, smrdim sam sebi kamo nekom drugom. Ovo je stvarno brka i stomaca što nam radi. Iz vodovoda kažu da je u ovom trenutku mnogo kvarova na mreži koji se mogu riješiti samo rekonstrukcijom. Njihovo problem se mogu jedino riješiti ovom povećanjem mreže, a to je izgradnjom novog cjevovoda koji, kao što je gradski menadžer rekao, koji bi bio Fi 700.
Trenutno nekada kada je izgrađena ova mreža, umjesto da se tada izvrši i da se postavi takva mreža, oni su nekada postavili fi 400. I dok se obični građani bore bukvalno za kap vode, u Banja Luci dalje traju političke igre s prebacivanjem odgovornosti. Predsjednik Skupštine grada Ljubo Ninković, koji evo već mjesec dana izbjegava da zakaže vanrednu sjednicu Skupštine grada sa jednom jedinom tačkom dnevnog reda, a to je rješavanje ovog problema. Juče sam otišao bar u 20 kuća, ušao i pitao ljudi, sami kažu, više od mjesec dana nemaju vode, a pored njihovih kuća prolazi dovoljna količina vode, samo se prema njima očigledno zavrće ta voda. I to su prije 10-15 dana i sami građani konstatovali da je očigledno da je to samo bio pokušaj ili pritisak na Skupštinu grada da dobiju 10 miliona kako bi finansirao svoj lopovluk. Građani kažu da ih politika ne interesuje, te da će ukoliko ne dobiju vodu blokirati čak i magistralnu cestu Banja Luka-Prijedor. Zbog problema banjalučkog vodovoda i sve češćih kvarova, u ovo preduzeće su ušli inspekcijski organi da bi utvrdili stvaran nedostatak nepravilnosti, da li je problem u nedostatku adekvatnih i kvalifikovanih radnika za rad tehničke službe ili je riječ u propustima rukovodećih struktura koje ne reaguju blagovremeno na aktualne probleme. Borba za nacionalnu i univerzitetsku biblioteku Bosne i Hercegovine i dalje traje. Nakon niza apela uslijedili i mirni protesti uposlenika ove ustanove. Trosatna šetnja obuhvatila je put ka federalnim, kantonalnim i državnim institucijama, a okupljeni jasno definisali krivce. Poručuju, predviđena sredstva nisu dovoljna ni za opstanak, niti za osnovna primanja. Nužno je sistemsko rješenje. Ugroženo izdavaštvo i resursi za istraživanje i učenje. Katanac na naučnom i kulturnom blagu Bosne i Hercegovine. To je izvjestan scenarij ako u Sarajevu bude zatvorena Nacionalna i univerzitetska biblioteka nakon gotovo 80 godina postojanja. Neodgovoran odnos nadležnih prema ovoj po mnogo čemu važnoj ustanovi i njeno eventualno zatvaranje značilo bi svojevrstan sumrak kulture na ovom podneblju. U proteklih mjesec dana imali smo sastanke sa svim nivoima vlasti, i sa kantonalnom, i sa federalnom, i sa ministarstvom civilnih poslova. Međutim, zbog političke situacije u Bosni i Hercegovini svi prebacuju odgovornost sa jednih na drugih i evo, još uvijek nismo nikako našli rješenje. Skoro 5 mjeseci bez redovnih plaća i zdravstvenog osiguranja, egzistencija 42 uposlenika i dalje je pod upitnikom. Elementarni uslovi za pružanje usluga ističu između ostalog ne postoje. Upravljačka struktura je ono što nam je najbitnije. Naravno i trenutno smo u velikom problemu, tako da smo jedan od zahtjeva je bila su interventna sredstva kojim se pokrile do sadašnja dugovanja, u stvari plate koje zaostaju. Treba u stvari neki otprilike 500.000 da bi se pokrilo do sada ovo što se duguje. Razloga i problema preko glave, a šira i stručna javnost se ipak pita kako do dugotrajnog i efektnog sistema. Institucije kulture decenijama stoje na margini. Dosadašnji način financiranja 7 institucija kulture je ukazivao se u mizernom dotoku. Nebriga za ovu instituciju dovešće do toga da nas jednostavno, što se tiče akademske zajednice i naših radova, oni neće biti standardizirani, priznati. Propadanje nacionalne biblioteke zasigurno bi osiromašilo intelektualnu baštinu. Bez optimalnog rješenja sudbina ove ustanove je jasna. Preživjela u ratu, nepostojeća u miru. Budne su u sjećanjima mnogih slike u ratu uništene vijećnice. Sa dubokom empatijom zabilježio ih je i renomirani umjetnik Milomir Kovačević Strašni. Postavka pod nazivom Strašni u vijećnici bit će dostupna javnosti narednih godinu dana. Kroz objektiv Strašnog posjetioci će moći vidjeti prizore uništene vijećnice koje je zabilježio s dubokom empatijom, odražavajući snagu dokumentarne fotografije u čuvanju kolektivne memorije. Fotografije su smještene u muzejski prostor vijećnice, simbolično povezujući prošlost i sadašnjost. Nama je vijećnica bila nešto sasvim drugo, još odatle je to bio kao neki naš studio pa smo mogli ovdje dolaziti snimati onaj koga smo htjeli i svašta nešta. Naravno, bilo je tad sve u ruševinama. Sad kad je vidimo obnovljeno, kako blista ponovo u novom svijetu, u sjaju, kako treba biti, onda je naravno da je veliko zadovoljstvo da se vidi da je ponovo da se vrate te boje vitraži, da je sve kako treba. Svojim radovima evocira sjećanja na spaljivanje vijećnice 1992. godine, prikazujući kako uništavanje kulturnog nasljeđa ostavlja duboke rane u kolektivnoj svijesti. Danas prijetnja gašenja Nacionalne i univerzitetske biblioteke BiH, koja predstavlja spašenu bibliotečku građu, nastavak je destruktivnih praksi.
možda bi se i mi malo više trebali angažovati, pa eto, mogu se peticije, ne mora se ići na demonstracije da se ruši, ali mogu se peticije pisati ili, ne znam, nija, mirni protesti, ne znam, ima tu sad hiljadu nekih načina da se medijski to fino digne na jednu nivu. Fotografije strašnog podsjećaju nas na važnost očuvanja i borbe za ove institucije, jer gubitak kulturnog pamćenja predstavlja gubitak dijela našeg identiteta. Glavni grad Bosne i Hercegovine danima je u duhu nadolazećeg Sarajevo Film Festivala. Traju posljednje pripreme, grad je pun turista, a broj noćenja dostigao je milion. Idemo do naše Šejle Džindo, koja nas nestrpljivo čeka. Dobroveče, Šejla. Kakva je atmosfera u Sarajevu uoči još jednog filmskog spektakla i je li sve spremno? Dobroveče, Olivera. Dovoljno je izaći na ulicu i uvjeriti se vlastitim očima da Sarajevo jeste zaista puno. Mislim da su i svi hosteli, hoteli, apartmani rezervisani, karte su već rasprodane za skoro svaki događaj Sarajevo Film Festivala, uključujući čak i one revijalne, netakmičarske filmove koje smo mnogo puta gledali, ali dosta ljudi želi osjetiti zaista atmosferu iz prve ruke. Naravno, turisti nisu nova pojava tokom ljetnih mjeseci u Sarajevu, strane tablice nam nisu nepoznate, ali mislim da upravo taj broj koji si spomenula u najavi potvrđuje i možemo sa sigurnošću reći da svake godine obaramo vlastiti rekord što se tiče novih ljudi koji dolaze u Sarajevo da osjete ovu atmosferu. Naravno, ono što je važno istaći jeste da više benefita imamo od toga koliko nam ljudi dolazi. Ovo jeste jedan vid kulturnog uzdizanja. Mi smo se potrudili da pitamo naše prolaznike šta misle o tome, gdje je ona tačka na kojoj mi najviše profitiramo kada je u pitanju ovo iskustvo. Balkan je mozaik kultura cijelog svijeta. Ja dolazim iz Turske, a došli smo da upoznamo druge kulture i vidimo filmove drugih zemalja. Sarajevo jednostavno živi, inače je prelijep grad, ali i tokom festivala ima drugačiji osjećaj. Mnogo ljudi tada dođe u Sarajevo. Sarajevo Film Festival je jedan poseban događaj, daje jednu posebnu atmosferu našem gradu. Imamo razne projekcije koje možete pogledati na raznim lokacijama i nam sad će svi imati priliku da iskuse ovu predivnu atmosferu u našem gradu. Sarajevo Film Festival ima i taj neki domino efekat na cijelu kulturnu produkciju, tako da i svaka kulturna institucija u Sarajevu će se potruditi da ima prateći sadržaj koji bi mogao dodatno zaintrigirati naše turiste i pored onih važnih najavljenih događaja kao što je upoznavanje velikih lica glumačkih koje poznaju mnoge generacije. Mi ćemo se potruditi da svaki dan sa terena donosimo izvještaj o tome šta se dešava, što će nadam se pružiti širu sliku koja seže van okvira ovog glamura i crvenog tepiha na kojem se nalazim i koja će obrazložiti zašto je Sarajevo ovoliko godina istrpilo i izdržalo da ima kontinuitet interesa ljudi koji nisu samo iz Bosne i Hercegovine, nego iz regije i svijeta i zašto zaista zaslužuje titulu grada filma. Toliko od mene, studio. Šejla, hvala. Za drugi dnevnik, Šejla Džindo. Blagdan Velike Gospe proslavlja se u marijanskim svetištima širom svijeta, ali i naše zemlje. Naša reporterska ekipa boravila je u Širokom Brijegu i donosi priču o vjernicima koji mole za svoju zaštitnicu. Ovaj praznik posebno se obilježava i u Posušju, Sinju i Međugorju. Svete mise za vrijeme praznika Velike Gospe u Širokom Brijegu služe se od 5 sati ujutro. Ovaj praznik smatra se najvećim u Hercegovini, posebice u ovom mjestu gdje ima dugu tradiciju obilježavanja. Crkva Uznesenja Blažene Djevice Marije smatra se prvom crkvom u Hercegovini i kolijekom kršćanstva, zbog čega je posebna za sve vjernike koji su u velikom broju jutro stigli na svečanu svetu misu. To je najradosniji blagdan jednog vjernika koji dolazi svojoj majci. Koji dolazi svojoj majci koja je uvijek s nama. Pa naša Gospa, velika majka, naša kraljica mira, koje se mi utječemo za našu obitelj. Evo smo ovdje prvi put u Širokom Brijegu, nešto veličanstveno. Upravo je to i poruka fratara koji ističu da je ovo sveto mjesto važno za sve vjernike iz Hercegovine. Ona poziva svoju djecu da dođu k njoj, dolazimo s njoj, tražimo nje za zagovor, molimo se njoj i svake godine puna. Imamo devetnicu, kroz 9 dana ovo dvorište je svaku večer bilo puno.
Naglašava da je najmanje 5000 vjernika ovdje svaku večer posjećivalo crkvu u Širokom Brijegu na misnim slavljima, jer je ovo vrijeme susreta i prilika da se porodice okupe u zajedničkom obilježavanju. Koji su iselili, nalaze se u Zapadnoj Europi ili u Americi ili u Kanadi ili u Australiji, za Gospodinu se dolazi kući. Za Gospodinu se dolazi naprijed. I odatle se šalje jedna poruka ljubavi. Poziv i poruka fratra Karačića je da su svi ovdje dobrodošli bez obzira koje vjere bili. Važno ističe jedino da svi širimo ljubav i mir. U Širokom Brijegu se još obilježava i Dan grada, stoga je pripremljen program za sve koji ovih dana dođu boraviti u ovom dijelu Hercegovine. Poštovani gledaoci, kraja dnevnika. Najnovije vijesti iz sporta ima Boris Bilić. A u 22 sata i 10 minuta ne propustite treći dnevnik. Gosti Adnan Delić i Denis Grac. Vaše povjerenje nam je važno. Ostanite uz naš program i doviđenja.